Ovaj projekat finansira Evropska unija. Odaberi jedan od programa osposobljavanja za zanimanje u sektorima tekstila, kože i obuće. I unaprijedi svoje kompetencije. Prezentuj nove vještine i povećaj mogućnosti zaposlenja. Program osposobljavanja za šivača, program osposobljavanja za obućara. Uz podršku lokalnog partnerstva Prijedor i projekta Konkurentna znanja i vještine za održiva radna mjesta. Prijavi se.